Zdravo gospodo trgovci i investitori. Mi smo u kontaktu sa vama System Guru Markets. Počnimo sa opštim podacima o kompaniji. Malo dalje ćemo detaljnije razmotriti svaki indikator. Ako ste zainteresovani, možete ga pauzirati. Predlažemo da se skrupulozno sagledaju svi parametri dotične organizacije. Pogledat ćemo glavne fundamentalne pokazatelje kompanije Gentex Corporation, ticker GNX. Ovaj pregled je zasnovan na aktualnim podacima od 18. juna 2025. Po klasifikaciji Guru Markets društvo Gentex Corporation pripada pod kategoriji Aeroelektron. U proceni učestvuju 33 organizacije, što je prilično reprezentativno. Vidjet ćemo odluke o nalazima na kraju ovog videa. Rezultat za kompaniju koja se proučava je sljedeći: 8 od 10 bodova. Prosečna ocena za podkategoriju je 7 poena. Ako se posmatra široko, u okvirima tržišta uopšte, možete vidjeti da je prosječan rezultat za čitavo tržište u celini 1,8 poena. Protiv ocene 8 za kompaniju Gentex Corp. Upoređivanjem kretanja cena akcija preduzeća Gentex Corp i preduzeća podkategorije, vidimo da preko 12 mjeseci akcije kompanije Gentex Corporation pokazao dinamiku minusa 37,9%. Naspram dinamike cena u podkategoriji od 12,9%. Tržišna kapitalizacija preduzeća Gentex Corp iznosi 4,82 milijarde dolara. A kapitalizacija podkategorije je 103 milijarde dolara. Knjigovodstvena vrednost kompanije procenjena je na 2,47 milijardi dolara. Sa bilansnom kapitalizacijom od 26 milijardi dolara, podkategorija vredi 1,5 milijardi dolara. Upoređujući udeo tržišne i knjigovodstvene vrednosti vidimo sljedeće. Zauzeti deo Gentex Corp u podkategoriji pri proceni tržišne kapitalizacije iznosi 4,69%. Knjigovodstvena vrednost iznosi 9,607%. Ocena učešća preduzeća u tržišnoj i bilansnoj kapitalizaciji podkategorije dobro, 1 bod. Preduzeće nema dugovanja. Rezultat za nivo financijskih obaveza preduzeća, veoma dobar -2 boda. Odnos tržišne cene i dobiti kompanije je 12,5. Prosek za podkategoriju 0. Ocena odnosa tržišne vrednosti preduzeća i profita u poređenju sa organizacijama u podkategoriji, veoma dobro -2 boda. Profit za posljednjih 12 mjeseci iznosio je 386 miliona dolara. Predviđa se da će profit za narednih 12 mjeseci iznositi 411 miliona dolara. Procena indikatora očekivane buduće dobiti u poređenju sa podkategorijom dobro, 5 poena. Odnos vrednosti i prihoda kompanije je 2,1. Prosek u podkategoriji je 2,6. Ocena odnosa tržišne vrednosti preduzeća i prihoda u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro, 5 poena. Prihod za posljednjih 12 mjeseci bio je 2,300 miliona dolara. Očekuje se da će projektovani prihod za narednih 12 mjeseci biti 2,440 miliona dolara. Procena očekivanih budućih obima prodaje u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro, 5 poena. Marginalnost je 16,8%, pri čemu je prosek za podkategoriju -3,1%. Ocena rentabilnosti prodaje u poređenju sa učinkom preduzeća u podkategoriji dobro, 5 poena. Učešće kompanije u broju zaposlenih u podkategoriji je 2,781%. Ovo je 69% manje od tržišne kapitalizacije. Iznos tržišnog kapitala po zaposlenom u kompaniji je $780.000.
a za podkategoriju $462.000. Procena obima tržišnog kapitala po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan 0 bodova. Dobit po zaposlenom je $62.400. Sa prosekom u podkategoriji $-5.500. Procena dobiti po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro 5 poena. Udeo u prihodu kompanije po zaposlenom je $372.000. U podkategoriji $178.000. Obim prodaje po zaposlenom u odnosu na preduzeća u podkategoriji dobar 5 bodova. Akcije za prodaju čine 3,6% u poređenju sa prosekom od 7,7% za podkategoriju. Tehnički indikator RSE14 pokazuje nivo od 44% za kompaniju Gentex Corporation. U podkategoriji ovaj nivo je 50%. Trenutna cena akcija kompanije je oko $21,46. Konsenzus ciljna cena za akcije kompanije je približno $24,76. Pogledajmo tabelu porudžbina koja vam je dostupna minus link u zakačenom komentaru. Tabela narudžbi sadrži sve odluke koje su ove sezone donete od strane evaluacionog informacionog i referentnog sistema GeoMarkets. Pristup tabeli porudžbina je apsolutno besplatan i otvoren minus link u zakačenom komentaru. Kao rezultat procene Gentex Corporation, referentni sistem ocenjivanja GeoMarkets doneta je odluka. Otvorite nalog za kupovinu na $21,45. Nalog je otvoren zbog činjenice da kompanija ima prilično visok rating. Procena organizacije je vršena na osnovu metode procene Akimskog indeksa. Take profit je postavljen na 24,8. Stop gubitak je postavljen na 18,1. U slučaju da nalog nije zatvoren uzimanjem profita ili stop gubitkom. U ovom slučaju, nalog se automatski fiksira na kraju trgovačke sesije 18. jula 2025. godine. Ili posljednjeg radnog dana pre navedenog datuma. Ticker US- je balansni nalog za prodaju. Video o transakciji stanja će biti ili je već objavljen na ovom kanalu. Kada je jedan od naloga zatvoren minus osnovni ili balansni. Drugi nalog se zatvara po konačnoj ceni. Hvala vam svima što ste gledali ovaj video i što ste koristili sistem pomoći sa GeoMarkets.